Pa nestrpljenje je baš veliko, jel da? Ja da. Pošto je glasanje završeno i zvanično. Da. Evo, naš žiri je završio glasanje. I zato je vreme da počnemo. Svoje glasove davaće 8 članova žirija i to od 1 do 12, bez 9 i 11. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 i 12 poena. Prvi član žirija je, Bodo? Gospodin Predrag Kalezić, dugogodišnji producent. Dakle, uskoro ćemo dobiti i prve rezultate žirija i videti kako su oni ocenili. Dobro večer. Dobro večer. Malo putujemo duže. Sve u redu. Da počnemo, pa da čujemo kako ste glasali. Da čujemo kako ste glasali. Kompoziciji pod rednim brojem 8, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 8, Lazarica, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 1, 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 1, Koraci, 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 2, 3 poena. Kompoziciji kap po kap, redni broj 3, 3 poena. Pardon, redni broj 2, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 13, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 13, Željna, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 4, 5 poena. Kompozicija pod rednim brojem 4, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, 6 poena. Feniks, kompozicija pod rednim brojem 7, dobila je 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, za nju 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 19, 8 poena. Broj 19, sudbina dobija 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 9, 10 poena. Kompozicija cipele, redni broj 9, dobila je 10 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 15, 12 poena. Moja ljubavi, 12 poena. Tako je glasao gospodin... Čuli smo Predraga Kalezića kako je glasao. Predrag Kalezić. Dakle, da vidimo. A sada pozivamo drugog člana žirija, to je Milan Đurđević, kompozitor. Milan Đurđević, kompozitor. Dobroveče, Milane. Dobroveče. Dobroveče. Hoćete nam kazati kako ste glasali? Ja ću večeras glasati po sopstvenoj savesti. Neki drugi neka razmisle. A bojim se da će ih biti mnogo koji treba da razmišljaju večeras. Kompozicija pod rednim brojem 2, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 2, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 20, 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 20, 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15, 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15, 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24, dobila je 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, 5 poena. Kompozicija za nju, 17. po redu, dobila je 5 poena. Kompozicija pod rednim brojem 4, 6 poena. Kompozicija Dati se dlanovi zalede pod rednim brojem 4 dobila je 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 1, 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 1, Koraci dobila je 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 22, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 22, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 8, 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 8, 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 14, 12 poena. Kompozicija pod rednim brojem 14 dobila je 12 poena od drugog člana žirija Milana Đurđevića. Zahvaljujemo na glasovima. Zahvaljujemo. Hvala Milane. Da vidimo malu rekapitulaciju. Početak glasanja vrlo uzbudljivi. Na petom mestu kompozicija broj 4, Dati se dlanovi zalede sa 11 poena. Četvrto i peto mesto dele Lazarica, pesma broj 8, imaju po 11 poena. Treće mesto, kompozicija rednim brojem 17, za nju Stefan Filipović 12 poena.
Kompozicija redni broj 14, Ludi letnji ples, Flamingosi i Luis, 12 poena. Znači dele i drugu, treću poziciju. I za sada na prvom mestu kompozicija pod rednom brojem 15, Moje ljubavi, No Name. Dobro, dobro. Treći član žirija, gospođa Milica Belević, urednik i muzički kritičar. Dobro veče, Milici. Dobro veče. Dobro veče svima. Da li biste bili ljubazni da nam kažete kako ste glasali? Kompoziciji pod rednim brojem 13, 1 poen. Kompozicija Željna pod rednim brojem 13 dobila je 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 6, 2 poena. Kompozicija pod brojem 6, Maler, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 23, 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 23, Uspavanka, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 11, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 11, Putem sama, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, 5 poena. Kompozicija broj 5, Anđeo očima, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 6 poena. Kompozicija za nju, redni broj 17, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, 7 poena. Kompozicija Feniks dobija 7 poena, redni broj 7. Kompoziciji pod rednim brojem 19, 8 poena. Kompozicija Sudbina broj 19 dobija 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 9, 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 9, Cipele, 10 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 15, 12 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15, Moje ljubavi, 12 poena. Zahvaljujemo se. Hvala lepo. Milici Belević. Dakle, imamo broj 7, peto mesto 13 poena, kompozicija broj 19, Sudbina 16, četvrto mesto, pod rednim brojem 17, za nju 18 poena, pod rednim brojem 9, Cipele 20 i Moja ljubavi, pod rednim brojem 15, 27 poena. Da čujemo četvrtog člana žirija, u pitanju je Zoran Dašić, muzički urednik RTS-a i kompozitor. U RTS-u, da. Dobro veče, dobro veče, Zorane. Dobro veče. Ovako sam glasao. Polako nam, opušteno u ovoj atmosferi, saopštite vaše glasove, molim vas. Mi ćemo se truditi da budemo malo korektniji u glasanju. Jedan glas. Kompozicija pod rednim brojem 24 dobila je jedan glas. 22 glasa. Kompozicija pod... Rednim brojem 20 dobila je 2 glasa. Dobila je 2 glasa. Pesma broj 17, 3 glasa. Kompozicija pod rednim brojem 17 dobila je 3 poena. 9, broj 9, pesma Cipela, 4 glasa. Kompozicija pod rednim brojem 9 dobila je 4 poena. Pesma broj 15, 5 glasa. Kompozicija pod rednim brojem 15 dobila je 5 poena. Mi smo pošteni. Pesma pod brojem 21, 6 glasova. Kompozicija pod rednim brojem 21 dobila je 6 glasova. Pesma broj 23, 7 glasova. Kompozicija pod rednim brojem 23 dobila je 7 poena. Pesma pod brojem 8, 8 glasova. Kompozicija pod rednim brojem 8 dobila je 8 poena. Pesma broj 22, 10 glasova. Broj 22 dobio je 10 poena. I pesma broj 14, 12 glasova. I Ludi letni ples je dobio 12 poena. Hvala Zoranu Dašiću. Hvala lepo Zoranu Dašiću. Evo malo, dok ne dođe sledeći član žirija, to je gospodin Jovan
pardon, Bojan Bajramović, predsednik udruženja estradnih umetnika Crne Gore, dugogodišnji estradni stvaralac. Evo, samo da čujemo kako stoji prvih pet za sada. Na petom mestu kompozicija Lazarica, Ivana Jordan, 19 poena. Kompozicija broj 17 za nju, Stefan Filipović, 21 poena na četvrtom mestu. Broj 9, Cipele, Stefan Fadi, 24 poena. Broj 14, Ludi letnji ples, na drugom mestu Flamingosi i Luis, 24 poena. I kompozicija broj 15, Moje ljubavi, No Name, 32 poena. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Kažite nam vaše glasove. Kako da ne? Čiste savjesti, moji glasovi su sledeći. Kompozicija broj 1, koraci, 1 bod. Kompozicija broj 1, 1 poen. Kompozicija redni broj 8, Lazarica, 2 boda. Kompozicija broj 8, Lazarica, 2 poena. Kompozicija broj 5, Anđe u očima, 3 boda. Kompozicija broj 5, 3 poena. Kompozicija broj 20, Kapija, Biber, 4 boda. Kompozicija pod rednim brojem 20, Kapija, 4 poena. Kompozicija broj 19, Sudbina, 5 bodova. Kompozicija broj 19, Sudbina, dobija 5 poena. Kompozicija broj 3, Živa sam, 6 bodova. Kompozicija broj 3, Živa sam, 6 poena. Kompozicija broj 7, Feniks, 7 bodova. Kompozicija pod rednim brojem 7, dobila je 7 poena. Kompozicija broj 17, za nju Stefan Filipović, 8 bodova. Kompozicija pod rednim brojem 17, dobila je 8 poena. Kompozicija broj 9, Cipele, 10 bodova. Kompozicija broj 9, Cipele, 10 poena. I kompozicija broj 15, 12 bodova. Hvala lijepo. Kompozicija broj 15, Moje ljubavi, 12 poena. Zahvaljujemo se Bojanu Bajramoviću. Bojanu Bajramoviću. A sada pozivam šestog člana žirija, Jovana Maljokovića, kompozitora i muzičara, da kaže svoje glasove. Gospodin Jovan Maljoković, džez muzičar. Uzavrela atmosfera, ali sve ovo... Dobrodošli. Takmičenje, dobroveče, kako ste? Dobroveče, evo, dobro sam i želeo bih da osvetlamo naš obraz u ime džez muzičara Beograda. Izvolite, kažite svoje glasove. Ovako, kompozicija pod brojem 2, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 2 dobila je 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 12, 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 12 dobila je 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 4, 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 4, Dati se dlanovi zalede, 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 20, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 20, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, 5 poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, 5 poena. Kompozicija pod rednim brojem 18, 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 18 dobila je 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24, 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24, 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 8, 8 poena. Kompozicija Lazarica dobila je 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 22, 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 22 dobila je 10 poena. I kompozicija pod rednim brojem 14, 12 poena. Kompozicija Ludoletni ples dobila je 12 poena. Zahvaljujemo se. Zahvaljujemo gospodinu Maljokoviću. Situacija je trenutno ovakva. Peto mesto, kompozicija broj 8, Lazarica, Ivana Jordan, 29 poena.
Broj 17 kompozicija za nju, Stefan Filipović, 34 poena na četvrtom mestu, deli zajedno sa kompozicijom Cipele Stefana Fadija, treće mesto. Taj lutni, ludi letnji ples, Flamingosi i Luis na drugom mestu sa 36 poena i kompozicija broj 15, Moje ljubavi, No Name, 44 poena. Gospodin Predrag Janković, magistar, profesor na Muzičkoj akademiji na Cetinju, je sledeći član žirija. Dobro veče. Dobro veče, Predraže. Dobro veče vama. Recite nam kako ste glasali. Kompozicija pod rednim brojem 18, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 18, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 10, 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 10, 2 poena. Kompozicija pod rednim brojem 7, 3 poena. Kompozicija Phoenix pod rednim brojem 7 dobila je 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 21, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 21, Naći ću te, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 13, 5 poena. Kompozicija pod rednim brojem 13, Željna, 5 poena. Kompozicija pod rednim brojem 19, 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 19, Sudbina, dobila je 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, 7 poena. Kompozicija redni broj 17, za nju 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 5, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 5, Anđe u očima, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 9, 10 poena. Cipele dobijaju 10 poena. I 12 poena za kompoziciju Moja ljubavi u izvođenju grupe No Name. Hvala sedmom članu žirija što je glasao. Kompozicija broj 15, Moje ljubovi, dobila je 12 poena. Veoma smo blizu da čujemo glasove poslednjeg člana žirija, a naravno postoji i deveti član žirija, to ste vi, odnosno glasovi publike. A osmi član žirija je Tanja Banjanin, vokalni solista. Dok Tanja ne dođe. Peto mesto, Lazarica, 29 poena, taj ludi letnji ples, Flamingos i Luis, kompozicija broj 14, 36 poena, za nju Stefan Filipović, treće mesto, 41 poen, Cipele, Stefan Fadi, 44 i Moja ljubav, 56 poena na prvo mesto. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, Tanja. Pa ja moram da vam kažem da sam, malo moram da dođem sebi, jer smo mi deo žirija iz Srbije, onako blagorečeno u čudu nekorektnošću naših kolega. Priznajem da sam malo uzrujana, jer to su prosto stvari na koje mi više ne možemo da utičemo. Ali, da pređemo da, na... Da čujemo vaše glasove. Držite mi papire! Šalim se. Kompozicija pod rednim brojem 20. Da. Jedan poen. Kompozicija pod rednim brojem 20 dobila je jedan poen. Kompozicija pod rednim brojem 7. Dva poena. Kompozicija pod rednim brojem 7, Feniks, dva poena. Kompozicija pod rednim brojem 12, tri poena. Kompozicija pod rednim brojem 12 dobila je tri poena. Kompozicija pod rednim brojem 18, četiri poena. Kompozicija pod rednim brojem 18 dobila je četiri poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, pet poena. Kompozicija pod rednim brojem 17 dobila je pet poena. Kompozicija pod rednim brojem 8, 6 poena. Kompozicija Lazarica, 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 4, 7 poena. Kompozicija Da ti se dlanovi zalede, 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 22, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 22, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24, 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24 dobila je 10 poena. I kompozicija pod rednim brojem 14, 12 poena. Kompozicija pod rednim brojem 14 dobila je 12 poena od poslednjeg člana žirija, Tanje Banjanin. Hvala lepo. E, sada da vidimo, ovako stoje stvari.
Na kraju glasanja osmočlanog žirija stručnog. Na petom mestu kompozicija broj 22, Romale Romali, Ana Nikolić, 36 poena. Četvrto mesto zauzima kompozicija pod rednim brojem 9, Cipele, Stefan Fadi, 44 poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, za nju Stefan Filipović, 46 poena i na trećem mestu. Broj 14, Ludi letnji ples, Flamingosi i Luis, 48 poena. I kompozicija broj 15, Moje ljubavi, No Name, sa 56 poena je za sada na prvom mestu. Dakle, sada ćemo imati prilike da čujemo kako je glasala publika i vidjet ćemo kako stoje stvari. Glasove publike, naravno, saopštit će nam Jelena. PR festivala Evropesma, Duška Vučinić-Lučić. Izvoli, Duška. Duška, unesite. Ja bih volila da vidimo osmehe na vašim licima. Ali, kompozicija pod rednim brojem 19, 405 glasova i 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 19, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 16, 412, 2 poena. Kompozicija broj 16 dobila je 2 poena. 419 poena, odnosno 419 glasova i 3 poena, kompozicija pod rednim brojem 12. Pod rednim brojem, oprostite? Oproštamo, 12. Broj 12, Konak, dobila je 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 17, Stefan Filipović, 561 glas, 4 poena. 4 poena za kompoziciju, za nju, broj 17. Kompozicija pod rednim brojem 24, 687 glasova, 5 poena. Tijana i Greh dobijaju 5 poena. 1583 glasa, 6 poena, kompozicija pod rednim brojem 9. Kompozicija pod rednim brojem 9 dobija 6 poena. Pod rednim brojem 8 kompozicija, 2007 glasova, 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 8 Lazarica dobila je 7 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15, 3475 glasa, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15 dobila je 8 poena. 3981 glas i 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 22. Kompozicija 22 je dobila 10 poena. 11928 glasova, 12 poena. Kompozicija pod rednim brojem 14. Broj 14 dobija 12 poena, Ludi letnji ples i evo imamo konačne rezultate. Ja vas molim za jedan aplauz za glas publike za Flamingose. Hvala. Zahvaljujem, Duška. Eto malo, ništa, došli smo do samog kraja, ono što smo radili, dobili smo pobednika i našeg predstavnika koji će se između 19. i 21. pojaviti u Atini. To je kompozicija... Kompozicija Moje ljubavi, grupa No Name sa 64 glasova. A nagradu prvoplasiranom uručit će Aleksandar Avramović, direktor televizije Beograd. Da. Lak. Dami i gospodo, ja bih da vam se obratim iskreno u ime ljudi koji su pošteno radili ovde posao, to su ljudi iz srpskog žirija. Hoću samo jednu stvar da vam kažem. Mi smo ovde došli pošteno i časno i slušali pesme za koje mislimo da vrede. Nismo glasali ni po kakvom ključu. I molio bih da stvarno, ako ima neko kompetentan, preispita sve ovo što se desilo večeras, zato što je to pošteno zbog svih nas i zbog grupe No Name, koja apsolutno vredi i koja ima kvalitet, ali ne na ovaj način. Hvala vam puno. Hvala i tebi, Mane. Hvala.
A sada molimo proglašenje, odnosno... Uručenje nagrade grupi No Name. Uručuje Aleksandar Avramović, direktor televizije Beograd. Mislim da je Milan Đurđević rekao, ovi momci su tu, tako je ispalo, zato... Mi se nadamo da će neko iz grupe No Name da se pojavi na scenu, jer mi očekujemo uručenje nagrade. Publiko, pozdravite pobednika. Čućemo pobedničku pesmu Moja ljubavi. Hvala, hvala. Stop, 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 stavi, stavi. Ovo je zemlja čuda. Gospodin Luis, Flamingo si, ludi letnji ples. Lagani freestyle. Dobro veče. Dobro veče. Šta da radimo? Ajmo svi. Ajmo da igramo. Jedan levo, desno dva. Jedan napred, nazad, zad, okret. Ruke gore, osmeh na lice i meštaj rukovima. Jedan lijevo, desno dva, jedan naprijed, nazad, zad i miješan. A naročito mi iz sada centra. Paris, London, Lisbon, Kijev, Moskov, Prague and Rome, Copenhagen, Bukureš, crazy summer dance. Berlin, Madrid, Amsterdam, Athens, Dublin, Liechtenstein, Lisbon,
summer dance. I odmori, edo strana, a da tu je stala crna! Paris, London, Lisabon, Kijev, Moskov, Prague and Rome, Copenhagen, Bukuresh, crazy summer dance, Berlin, Madrid, Amsterdam, Athens, Dublin, Liechtenstein, Istanbul and Budapest, Rudy, let you bless, crazy summer dance! And stop! What I'm doing, what I'm doing here, and I'm there, oh, and I know that I'm only, but I'm not a man, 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 but I'm Pa mene je ponekad sramota što pripadam muzičkom svetu. Opšte je poznato da je festivale ubila nekorektnost žirija, pogotovo ovakvog žirija koji se opredelio da glasa za kompozicije koje pripadaju, objektivno pripadaju njima, ali zapravo ne pripadaju nikome. One ne mogu da pokažu šta je muzička stvarnost ovog prostora. Zapravo, ako sam malo čas pre, otprilike za 15-20 minuta, napomenula nazive nekih kompozicija, one su me takve zbog toga što su bile potpuno neinventivne, što su bile loše otpevane, loše aranžirane. Nemojmo ponovo napraviti istu grešku, svađati se preko muzike. Festival je ubila ovakvo žiriranje i ponovilo se to da opet imamo kompoziciju koja će nas predstaviti, a da se stidimo. Nažalost, ista situacija bila i prošle godine. Tako smo i prošli na Euroviziji. A ako s druge strane pogledamo da je Eurovizija samo poligon za sve ostalo osim za muziku, onda možemo da kažemo da bismo trebali da ponudimo i nešto drugo na toj Euroviziji. Naprimer, turističku kartu naše zemlje ili čistoću naše zemlje ili to kako se volimo i kako se pazimo. Bojim se da ništa od toga ne možemo da pokažemo uz ovakvu kompoziciju i uz ovakvo ponašanje, pogotovo žirija, a da ne pričamo onim sirotim muzičarima koji apsolutno ništa nisu krivi. Ja ne znam koliko sam uspela, vrlo sam uzbuđena, mogu da mislim kako su uzbuđeni oni tamo iza bine ili oni koji su bili u žiriju. Čestitam Milanu Đurđeviću koji se usudio da pred ovolikim auditorijumom kaže da je u žiriju bilo nekorektnosti. Prošle godine smo imali istu situaciju, ali niko nije imao hrabrosti to da kaže, prosto nije mogao da kaže, jer mu to nisu dozvoljavali u Crnoj Gori. Šta će se desiti sa grupom No Name, koja će opet kao bezimena otići da predstavlja našu zemlju na Euroviziju? Čućemo. Nažalost. Ružno, hvala ti na pravi način, na najbolji način si zapravo završila ovo večer, zaista si rekla sve ono što jeste i kako jeste, bila je to Ruža Rudić, muzički urednik Radio Beograde 1. Na Bini u Sava centru su sada svi izvođači, ali i Srbije.
crnogorski su izašli i ovde iz Green Rooma, otišli su. Šta se desilo? Desilo se, videli ste, zvanično pobedila grupa No Name i kompozicija Moja ljubav. Drugi su Flamingosi i Luis sa Ludim letnjim plesom. I time završavamo i mi naš program iz Sada. Dosta cirkusa za večeras. Volimo Crnu Goru i Crnogorce, ali hoćemo poštenje. Mi smo Srbija i Crna Gora i volimo ih. Eto, bilo je uzbudljivo. Vidjet ćemo se naredne godine. U ime Jelene Jovičić i Bode Ninkovića. Hvala vam, laku noć, prijatno. Hvala vam još jednom što ste prisustvovali. Prijatno. Bode. Bode.